Na sastanku predstavnika morskog dobra i predsjednika Hercegovske opštine Nikše Gojkovića dogovoreni konkretni potezi za spremni ulazak u turističku sezonu. U izradi je planska dokumentacija za sanaciju obale u Igalu, Đenovićima i Kumboru. I dalje nezadovoljavajući tempo izgradnje kolektorske mreže u Herceg-Novom. Herceg-Novski triatlon klub organizuje drugi kup Crne Gore u sprint duatlonu koji će značiti početak nove sezone Crnogorske duatlon triatlon lige. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom izradit će projektnu dokumentaciju za izgradnju i sanaciju obale od ušća rijeke Sutorine do Vile Galeb. Dogovoreno je na današnjem sastanku predstavnika ovog preduzeća sa čelnicima Herceg-Novske opštine. Rađenje projektne dokumentacije vezano za Igalo, Vile Galeb do ušća rijeke Sutorine, kao i sitne investicije, uređeno dva mandraća, radi se projektna dokumentacija o Đenoviću i u Kumboru. Zbog izgradnje kolektora ove godine izostaće popločavanje šetališta od Galeba do Milašinovića plaže. To je trasa kojom treba da ide kolektor, tako da smo se dogovorili da prvo se radi kolektor. Inače, u Herceg-Novskoj opštini prihod od naknade za korišćenje morskog dobra je oko 600.000 eura, od čega se polovina uplaćuje u opštinsku kasu. Uprava za zaštitu kulturnih dobara bit će uključena u projekat rekonstrukcije pumpne stanice Forte Mare, a gradilište će biti konzervirano do početka turističke sezone. Prva faza radova na rekonstrukciji pumpne stanice Forte Mare bit će izvedena pod stručnim nadzorom Uprave za zaštitu kulturnih dobara. U prethodnom periodu nije došlo do oštećenja tvrđave, a stručnim službama Uprave za zaštitu kulturnih dobara bit će omogućen uvid u kompletnu dokumentaciju koja prati izradnju kolektorskog sistema. Izlaskom na teren utvrdili smo da svi radovi se rade u trupu šetališta, pored već postojeće pumpne stanice koja kroz ispust koji ide u more ispumpava vodu prema otvoreno, sve kanalizacije u Herceg-Novom. Utvrđeno je da su postojeći pet pilona, odnosno šipova koji su pobodeni na toj zoni, nisu u zoni znači zida koji se pretpostavlja da će biti oštećen, nego naprotiv nalaze su trupu šetališta i nemaju, znači nisu ni u jednom dijelu ugrozili taj zid, nego naprotiv s izlivanjem ove konstrukcije stabilizovano, još više stabilizovan teren. Također smo saglasili da se nastavi sa prvom fazom izgradnje, odnosno rekonstrukcije koja podrazumijeva ugradnju ovih pilona, i da ta prva faza će biti izvedena uz posebnu pažnju na kretanje terena i sve ono što bude predmet iskopavanja ovih elemenata. Druga faza radova biće u potpunosti usaglašena sa Upravom za zaštitu kulturnih dobara. Aktivnosti na iskopavanju pumpne stanice, odnosno materijala koji treba da bude iskopan u drugoj fazi, radit će se sa nadzorom ove institucije. Nastavak rekonstrukcije svakodnevno će biti fotografisan kako bi se eliminisala svaka mogućnost za nastanak štete ili bilo kakve posljedice u zoni kulturnog dobra. Da je to moguće obaviti ilustruje podatak da u trupu šetališta već postoji pumpna stanica i cjevovod postavljen prije više od 40 godina, a čija je trasa od Igala do Meljina. Sve je izvjesnija mogućnost da Herceg-Novska opština raskine ugovor sa turskom kompanijom Celtic Ćoglu koja je angažovana na izgradnji kolektora. Predsjednik opštine Nikola Nikša Gojković juče obišao šetalište od hotela Plaža do Meljina, čijom trasom se izvode radovi na postavljanju vodovodne i kolektorske mreže, a potom i gradilišta na rivijeri. Ne radi se onim tempom koji smo mi zahtijevali i očekivali.
Juče na tri gradilišta nisam nikoga zatekao, a rekli su mi da nedeljom ne rade, kaže Gojković i dodaje da je slično bilo i u subotu. Nezadovoljan sam onim što sam vidio i mislim da smo sve bliže odluci da ovo treba prekinuti, zaključio je Gojković i naglasio da zvaničan stav tek treba donijeti, te da će svakako uvažiti mišljenje saradnika i eksperata za FIDIC ugovore koji izvještaj treba da dostave do 27. marta. Svjetski dan šuma 21. mart i Svjetski dan voda 23. mart obilježeni su danas u Tivtu zajedničkom manifestacijom koju su priredili Zeleni tim opštine Tivat i Koordinaciono društvo za vodosnabdijevanje i odvođenje otpadnih voda Crnogorskog primorja Vodacom iz Tivta. Proslavi u multimedijalnoj dvorani opštine prisustvovali su predstavnici privrede, institucija koje se bave zaštitom životne sredine, nevladinog sektora, ekološki aktivisti i učenici tivatskih škola. U obilježavanje značajnih ekodatuma uključio se i vrtić Bambi izložbom dječjih radova na temu šume i vode. Vodacom je inače ove godine u susret Danu voda sproveo i posebnu kampanju Čisto more, naše more. Na Tivatski aerodrom sutra sljedeće prvi u nizu čarter letova Montenegro Airlinesa koji će dovesti prvu ovogodišnju organizovanu grupu njemačkih turista iz Leipciga i Berlina koji dolaze u turističku posjetu u Crnoj Gori. Ovim povodom bit će upriličeni svečani doček, a prisutnima će se obratiti komercijalni direktor Montenegro Airlinesa Predrag Marković i predstavnik agencije Maxan Travel iz Njemačke Ewald König. U organizaciji Udruženja fizioterapeuta Crne Gore i suorganizaciji Fakulteta primijenjene fizioterapije i instituta dr. Sime Milošević u Igalu održat će se usavršavanje fizioterapeuta putem osnovnog kursa proprioceptivne neuromišićne facilitacije koji se održava iz dva dijela, prvi od 23. do 27. marta i drugi od 11. do 15. maja. Kurs će voditi međunarodni instruktor PNF-a Zdenka Šefman, koja je i prošle godine u aprilu i junu održala osnovni kurs u institutu dr. Sima Milošević. Ovogodišnji kurs pohađat će 16 fizioterapeuta, 6 iz Podgorice, 5 iz Herceg Novoga, 2 iz Tivta i po jedan iz Bijelog Polja, Kotora i Nikšića. Opština Kotor u okviru AdriGov projekta u saradnji sa Direkcijom za razvoj malih i srednjih preduzeća, Biznis Startup Centrom iz Bara i Zavodom za zapošljavanje Crne Gore organizuje radionicu Žene i mladi, neiskorišteni potencijal u crnogorskoj ekonomiji i IPA zemljama, koja će se održati 25. marta u crkvi Svetog Pavla u Starom gradu u Kotoru. Radionica se realizuje u okviru IPA projekta Jadranske prekogranične saradnje. Projekat je započet u oktobru 2012. i trajeće do kraja 2015. godine. Skup će otvoriti predsjednik opštine Kotor Aleksandar Stjepčević, nakon čega će se prisutnima obratiti Francesco Koko, koordinator projekta AdriGov, Aleksandar Pavićević, generalni direktor NASME i Antonella Fontana, prvi sekretar ambasade Italije u Podgorici. Javni poziv za podršku podizanju i modernizaciji voćnih zasada objavilo je Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja. U skladu sa agrobudžetom utvrđeni su uslovi, kriterijumi i način prijavljivanja za korištenje ovih sredstava, a potrebna dokumenta dostavljaju se isključivo putem pošte na adresu ministarstva. Javni poziv traje do 1. decembra tekuće godine, a korisnici ovih sredstava mogu biti poljoprivredna gazdinstva, zadruge i udruženja poljoprivrednih proizvođača koji su upisani u registar primarnih proizvođača hrane biljnog porijekla u fitosanitarnoj upravi ili u neki od registara ministarstva. Prihvatljive investicije su nabavka sertifikovanog sadnog materijala i opreme i sitne mehanizacije za modernizaciju voćnih zasada. U SPA galeriji u Institutu Igalo za sutra je najavljeno otvaranje izložbe slika Vojislava Voja Đokovića iz Nikšića. Vojislav Đoković je samouki slikar i prvu samostalnu izložbu imao je sa napunjenih 80 godina. Ovo mu je druga samostalna izložba i predstavit će se sa 20 ulja na platnu. Kada umjetnik odluči da napravi svoju prvu izložbu u 80. godini, ne možemo a da ne osjetimo veliko poštovanje prema tom događaju. Ovdje imamo, usudio bi se reći, jedinstven slučaj u crnogorskoj umjetnosti da jedan profesionalac rađa svoju prvu izložbu u 80. godini, zapisao je slikar Miomir Mišo Vemić u katalogu koji je pratio prvu izložbu Nikšićanina Vojislava Đokovića. Nastavlja se ciklus redovnih književnih večeri srijedom u kući Ive Andrića, organizaciji Srpskog kulturno-prosvjetnog društva Prosvjeta i javne ustanove kulture Herceg Fest.
Ove srijede predavanje o Fjodoru Mihajloviću Dostojevskom održat će Radmilo Jovanović, psihijatar, koji će se fokusirati na temu dualne ličnosti u romanima velikana ruske književnosti. U Crkvi Svetog Duha, koncertnoj dvorani muzičke škole Kotor, sutra će biti održan koncert učenika niže i srednje škole, kao i hor srednje škole kojim diriguje profesor Mihajlo Lazarević. Iz Kotorske muzičke škole Vida Matija napominju da je koncert ujedno i priprema za predstojeće republičko takmičenje mladih muzičara Crne Gore, koje će se i ove godine krajem aprila održati u Herceg Novom. Beogradsko pozorište Boško Buha sa hit predstavom 39 stepenika gostovaće u velikoj sali Kotorskog kulturnog centra Nikola Đurković u srijedu 25. marta. Predstavu je režirao Vladimir Aleksić, a igraju Andreja Milošević, Viktor Savić, Goran Jeftić i Anastasija Mandić. Pisac John Buchan objavio je 1915. godine avanturističko-špijunski roman 39 stepenika, koji je 20 godina kasnije filmski adaptirao slavni režiser Alfred Hitchcock, a njegovo je djelo uvršteno na listu najboljih britanskih filmova svih vremena. Hercegnovska publika ovu predstavu imaće priliku pogledati dan kasnije u četvrtak 26. marta. Ovogodišnji Porto Montenegro Match Race turnir u dvobojskom jedrenju koji je vožen u Tivatskom zalivu proteklog vikenda osvojio je poznati hrvatski jedriličarski reprezentativac Tomislav Bašić. Na jedrilicama tipa Blue 26 takmičilo se 5 timova koji su jedrili po dvobojskom sistemu. Nakon ukupno 32 trke ubjedljivo prvi bio je tim skipera Tomislava Bašića sa 15 pobjeda bez jedne izgubljene trke. Drugi je sa 8 pobjeda bio tim skipera Dejana Presena, a treća posada skipera Tea Piasevolija koji je trijumfovao 7 puta. Četvrto mjesto sa 5 pobjeda osvojio Aleksandar Saša Keković iz Herceg Novog, dok je peti sa jednom pobjedom bio Ilija Belić. Na bazenu Nikša Bućin u Kotoru ovog vikenda bit će održan drugi međunarodni proljećni Kamelija kup u plivanju za 2003. godište i mlađe. Takmičenje su podržali Sekretarijat za kulturu, sport i društvene djelatnosti opštine Kotor, Napredak Kotor, Turistička organizacija Kotor i sponzori. Organizatori su Plivački klub Primorac, Aerobik klub Aspida i Vaterpolo Plivački savez Crne Gore. Triatlon klub Herceg Novi u nedjelju 29. marta organizuje drugi kup Crne Gore u sprint duatlonu koji će označiti početak nove sezone Crnogorske duatlon triatlon lige. Takmičarska sezona će se sastajati od 7 trka i trajaće od marta do oktobra mjeseca. Početak i kraj sezone je rezervisan za duatlon trke koju čine trčanje i vožnja bicikla, a glavni dio sezone je predviđen za triatlone od kojih bi izdvojili drugi plavnica triatlon, dvije trke u disciplinama sprint i olimpijski triatlon i četvrti bokeški triatlon u Tivtu, kao i prvi nikšićki triatlon na jezeru Krupac koji će biti organizovan u okviru Lake Festa. Triatlon klub Herceg Novi trku organizuje u saradnji sa opštinom Herceg Novi i upravom policije koja će biti zadužena za regulisanje saobraćaja u toku trke.